Gradski stadion u Užicu proteklog vikenda bio je mesto derbija trećeg kola Prve lige Srbije. Iako je ekipa Dinama iz Vranja bila blagi favorit, jer su na početku sezone pobedili Teleoptiku gostima i Inđiju kod kuće, Sloboda je slavila sjajnom igrom na domaćem terenu. O tome svedoči podatak da je izgubila samo jednom od maja 2016. godine. Ovog puta gol odluke postigao je Balša Peličić u 51. minutu. Trener Slobode Predrag Ristanović čestitao je svojim igračima na borbenosti, istakao da su njegovi igrači imali želju da pokažu da katastrofalni poraz u Beogradu nije odraz onoga što ova ekipa vredi. U narednom četvrtom kolu Sloboda gostuje ekipi budućnosti.